Zaklada u ovom trenutku na prekretnici, jer kako stvari stoje, mi ćemo našu misiju ispuniti. Osnovan je registar, banka je osnovana, banka je počela raditi i vjerojatno će se i registar i banka s vremenom sami sebe financirati. Međutim, zaklada će nastaviti dalje i ono što mi želimo, da zaklada bude nešto slično, malo je pretenciozno reći kao zaklada Alfred Nobel, ali mislim da ćemo ići tim putem, znači da će zaklada financirati istraživanja na području leukemija, limfoma i drugih malignih bolesti i da će stipendirati mlade kadrove da odlaze u inozemstvo, da tamo nauče tehnologiju i da ju vrate natrag. Znači zaklada će se brinuti o tome da hematologija i znanost o hematologiji bude u korak sa svijetom.